Pratite vesti za ponedeljak, 18. oktobar. U opštini Stara Pazova imunizacija protiče na kompleksu pazovačkih bazena svakim radnim danom od 8 do 14 časova, a vakcinacija protiv sezonskog gripa od jutro se odvija također na pazovačkim bazenima. U Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj stiglo je 800 doza trovalentnih i 1300 doza četvorovalentnih vakcina za punoletne od 18 do 65 godina i starije, koje zainteresovani pacijenti mogu primiti u prepodnevnoj smeni uz konsultaciju sa lekarom na licu mesta. Na teritoriji opštine Stara Pazova tokom vikenda registrovano je 67 zaraženih koronavirusom, dok je broj trenutno aktivnih 615. Virus je prema poslednjem preseku potvrđen kod još 6.461 osobe od testiranih 20.852 uzorka. Od posljedica zaraze preminulo je 52 ljudi. U infektivnoj klinici nema više slobodnih mesta. Svakog dana pregledaju oko 200 pacijenata, a početkom avgusta ih je pregledano 70-ak. Srbija je sa MSD-em potpisala ugovor o nabavci Monlupiravira, najnovijeg leka protiv COVID-19, koji je pokazao da smanjuje rizik od hospitalizacije ili smrtnog ishoda za gotovo 50%, navodi se u saopštenju te kompanije. Ovaj lek treba da služi kao oralna antivirusna terapija za lečenje blage i umerene COVID infekcije kod odraslih. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar upozorio je da je krajnje ozbiljna situacija, jer od COVID-19 obolevaju i deca, bebe i trudnice. Dodao je i da od jutros 25 trudnica ozbiljno obolelih od COVID-a, a da ni jedna nije vakcinisana. Sednica kriznog štaba trebalo bi da bude održana ove nedelje, a epidemiolog dr. Predrag Kon kaže za RTS da medicinski deo zastupa stav da treba uvesti restriktivnije mere i smanjiti kontakte, što bi podrazumevalo skraćivanje radnog vremena, kao i to da 10 dana bude otvoreno samo ono što je neophodno. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić i mađarski premijer Viktor Orban obeležili su na Horgošu početak radova na rekonstrukciji i modernizaciji železničke pruge Subotica-Horgoš-Segedin. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je na Horgošu rekao da Srbija i Mađarska mogu mnogo toga zajedno da urade, kao što su već uradili po pitanju snabdevanja gasom, kao i da snažnija Srbija znači i jaču Mađarsku i obrnuto. Vlada Srbije omogućila je svim punoletnim državljanima Srbije koji imaju prebivalište na teritoriji Srbije i važeću ličnu kartu da do kraja godine dobiju novčanu pomoć u iznosu od 30 plus 20 evra, izjavio je ministar finansija Siniša Mali povodom početka kampanje Moja država me ponovo podržava. Prijava će se vršiti na portalu Uprave za trezor na sledećoj adresi idp.trezor.gov.rs u periodu od 15. do 30. novembra. Inače, Mali je rekao da 1. novembra kreće isplata pomoći od 30 evra svim građanima koji su se za to prijavili. Kandidati Srpske liste na lokalnim izborima na Kosovu i Metohiji pobedili su u svih 10 opština sa srpskom većinom, saopštila je lista. Centralna izborna komisija je saopštila da je izlaznost na lokalnim izborima 42,8%. Najveći odziv je bio u opštinama sa srpskom većinom. Predsjednik Srpske liste Goran Rakić poručio je da je ovo borba za zajednicu srpskih opština, dodajući da ukoliko zajednica srpskih opština ne bude formirana, neće biti ni kosovskih institucija. Srpski narod na Kosovu i Metohiji pokazao je još jednom da je mudar i složan kada je najpotrebnije i da nema tog nasilja i zastrašivanja koje će ga pokolebati u pravednoj borbi za opstanak na svetoj srpskoj zemlji, poručio je ministar spoljnih poslova Nikola Selaković. Evropski dan borbe protiv trgovine ljudima 18. oktobar ustanovila je Evropska komisija 2007. godine. Trgovina ljudima predstavlja jedan od najtežih oblika kršenja ljudskih prava i u našoj zemlji se poslednjih 10 godina ovaj dan obeležava različitim preventivnim aktivnostima sa ciljem skretanja pažnje javnosti na fenomen, oblike i posledice trgovine ljudima. Crveni krst Stara Pazova ovaj dan obeležio je uličnom akcijom u kojoj su se volonteri družili sa građanima Stare Pazove, razgovarali i delili štampani materijal sa korisnim informacijama o ovoj velikoj borbi.
U Srbiji trenutno oko 2000 ljudi čeka transplantaciju nekog od organa, bubrega, jetre, srca i koštane srži. Transplantacijom organa u našoj zemlji se bave kliničko-bolnički centri u Beogradu, Novom Sadu i Nišu, Vojno-medicinska akademija i Univerzitetska dečija klinika u Tiršovoj u Beogradu. Najčešće se radi transplantacija bubrega i to je jedini način povratka normalnom životu onih koji se nalaze na hemodijalizi, a od 48 osoba na hemodijalizi u Staroj Pazovi, većina je prošla pretransplantacionu pripremu i trenutno je samo njih petoro na listi čekanja za transplantaciju. Donacija organa je najhumaniji čin koji jedan pojedinac može da uradi za drugog pojedinca. U Centru za hemodijalizu u Staroj Pazovi saznajemo da je u prethodnih 10 godina 7 pacijenata imalo uspešnu transplantaciju bubrega. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove nastavili su pobednički niz i u trećem kolu Banka Poštanska štedionica Superlige. Jedinstvo je kao gost savladalo UBS-a 3-0 po setovima 25-18, 25-23 i 25-19. Trener Jedinstva Jovo Caković bio je zadovoljan kako je ekipa izgledala na terenu, ali i njenim zalaganjem van njega. Mi smo igrali onako kako se od nas i očekuje. Bili smo uporni, borbeni i željni dokazivanja. Dobro smo trenirali cele radne nedelje za razliku od prošle, jer da bi dobro igrao potreban ti je dobar trening. Ja sam očekivao da ćemo pružiti dobar otpor. Sada je važno da ovu pobedu shvatimo kao zalet za naredne utakmice, objasnio je Caković. U pobedničkoj ekipi najviše se istakla Branka Tica sa 21 poenom. Jedinstvo će u narednom kolu igrati sa Železničarom iz Lajkovca, dok će se UB sastati sa Spartakom iz Subotice. 15-godišnji Mladen Bunčić, član aerokluba Nova Pazova kao i vazduhoplovne reprezentacije Srbije, u oktobru na svetskom prvenstvu u raketnom modelarstvu u Rumuniji osvojio je prvo mesto u svojoj kategoriji, a njegova raketa poletela je neverovatnih 399,2 metra. U vitrini ovog mladića nalazi se ogroman broj medalja, pehara i pohvalnica, a pored svega Novopazovčaninu je Vazduhoplovni savez Srbije dodelio plaketu zlatnog Orla 2019. godine, dok ga je naredne godine opština Stara Pazova, Sportski savez i Radiotelevizija Stara Pazova proglasila za sportistu godine. U 10. kolu Srpske lige Vojvodina Jedinstvo je u Staroj Pazovi poraženo od fudbalera Tekstilca iz Odžaka rezultatom 2-1. Fudbalere Omladinca u kuli savladao je Hajduk 1912 rezultatom 2-0, dok je Feniks 1995 u Šajkašu takođe doživeo poraz, završivši utakmicu sa 0-1 za Borac. Dunav iz Starih Banovaca u 10. kolu Vojvođanske lige Jug na svom terenu poražen je od fudbalera Slog iz Temerina rezultatom 0-2. Podunavac iz Belegiša završio utakmicu protiv Veternika iz istoimenog mesta rezultatom 1-2, dok su fudbaleri Radničkog iz Nove Pazove savladali fudbaleri Mladosti u Bačkom Jarku rezultatom 0-1. U 10. kolu Sremske lige Jadran je u Mačvanskoj Mitrovici odigrao nerešeno 1-1 protiv ekipe Podrinja, dok je Sremac iz Vojke poražen u Martincima od fudbalera Borca sa 0-2. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca u trećem kolu Košarkaške lige Srbije poraženi su u Užicu od ekipe Sloge rezultatom 77-91. Narednu utakmicu Starobanovčani igraju u subotu 23. oktobra u Lazarevcu protiv košarkaša Kolubare iz istoimenog mesta. Vreme sutra ujutru hladno, mestimično sa kratkotrajnom maglom, ponegde i slabim prizemnim mrazem, tokom dana pretežno sunčano, vetar slab, promenljiv. Najniža jutarnja temperatura od 2 do 7, a najviša dnevna od 15 do 18 stepeni. Hvala vam što ste i danas pratili vesti Radiotelevizije Stara Pazova. Prijatno!